jeste redovno obavljanje namaza. Kaže Allahu poslanik ali se racam vjerodostojnom hadisu: "Hamsu salavatin katabahunna Allahu ala al-ibad." Allah je, kaže, pet namaza propisao svojim robovima. Pa ko bude na njih pazio, pazite, ko bude pazio, ima garanciju od Allaha da će ga uvesti u džennet. Subhanallah. Subhanallah, onaj vječni džennet. Ono gledanje u lice uzvišenog Allaha treba dnevno odvojiti maksimalno sat vremena. Znači, naši pijet namaza u toku dana ne uzimaju više od nas od sat vremena. Gospodar ti dao, o robe, evo ti u svakom danu 24 sata. Jedan sat treba da posvetiš namazu. A taj namaz, ako ga budeš znao obavljati, on će tebi biti odmor, on će ti biti inspiracija, on će ti biti punjenje baterija. Erihna biha, odmori nas namazom, o Bilale. Ljudi su prije u namazu odmarali. Nama je to danas teško. Klanjati samo farze. Pa neka ovaj mjesec Ramazan bude Ramazan odluke. Neću više nikada propustiti farz. Nikada. Na poslu, na putu, ovdje, ondje. Mi se moramo naviknuti da sav svoj život organiziramo shodno namazu. Sutra putujem za Sarajevo. Prvo pitanje, a gdje ću klanjati podni? Sutra putujem za Istanbul, a gdje ću klanjat podni? Prekustra putujem u Njemačku, a gdje ću klanjat podni? Prekustra idem ovdje, a gdje ću klanjat saba? Tako treba da živi vjernik. Sutra idem na posao, a gdje ću klanjat namaz? Takav treba da bude život vjernika. Allah je, kaže, propisao pet namaza svojim robovima, koji ih bude pazio i redovno klanjao, ima garanciju od Allaha da će ga uvesti u džennet.